komemoracija za prvi put održati na Mirogoju i u Udbini, znači u Austriji je zabranjeno, odnosno samo će se tamo moći služiti sveta misa. Pa dakle, nije zabranjeno, moći će se služiti sveta misa, a ovaj, ja mislim da svatko ima pravo komemorirati svoje žrtve, a znamo što se događalo na križnom putu, tako da definitivno stav Mosta je jasan, otklon od svih totalitarizama i komunizma i fašizma i nacizma, ali i pravo Hrvata da komemoriraju dakle svoje žrtve, da obitelji ljudi koji su nastradali na križnom putu ovaj, imaju priliku te žrtve komemorirati, naravno i cjelokupan hrvatski narod. Hoće li komemoracija na Mirogoju i Udbini zadovoljiti s te strane ili je jedin odlazak u Austriju na... A gledajte, ovaj, i vi kada komemorirate ili idete odati počast svojim najbližima, volite biti na mjestu gdje su oni stradali ili gdje su pokopani. Tako da, jasno je, to treba pitati obitelj, ja nisam prava adresa za takvo pitanje, ali znam kada idem se pomoliti za svoju baku ili djeda, odem na njihov grob, odem na mjesto stradanja, tako da ovaj, to je pitanje za obitelji žrtava. To ne ovisi nam, to ovisi o državi Austrije. Pa da, pa treba poslati određenu poruku i to je zadatak i vlade, a i oni koji organiziraju komemoraciju, dakle, da se tu ne radi o nikakvom slavljenju, ne znam, nacizma, fašizma ili bilo čega drugoga, nego da se radi o komemoraciji.